Zemlja je prilično stara planeta. Naučnici kažu ima oko 4,54 milijardi godina. 50 miliona godina gore-dole. Otkud nam ta informacija? Kako znamo koliko je stara Zemlja? S obzirom da niko nije poživeo dovoljno dugo da ispriča kako je bilo na rođenju planete, naučnici su se okrenuli kamenju. Međutim, tu su se našli na nestabilnom tlu. Bukvalno nestabilnom tlu. Planeta se sastoji od tektonskih ploča koje su u stalnom, za ljude neprimetnom pokretu, pa se površinski sloj kontinuirano menja. Na taj način, Zemlja menja svoju strukturu jer iz unutrašnjosti izbijaju nove stene. Zbog toga je većina površinskih stena danas starosti oko 100 miliona godina. Na svu sreću, geolozi su pronašli starije stene, uglavnom one koje su nekada bile u najdubljim slojevima zemljinog omotača, što je omogućilo preciznije procene. Najstarije među stenama pronađene su na severozapadu Kanade. Na osnovu izmerenih radioaktivnih izotopa elemenata u ovim stenama, naučnici su procenili njihovu starost na 4,04 milijardi godina. Ovo otkriće nadmašuje prethodno za gotovo 300 miliona godina. Međutim, da bismo se upoznali sa najstarijim materijalom bilo koje vrste na Zemlji, selimo se u zapadnu Australiju, gde su geolozi pronašli sićušne kristale cirkona u sedimentnim stenama. Cirkoni sadrže uranijum koji se raspada u jednakom, precizno definisanom protoku vremena, što je omogućilo procenu njihove starosti na neverovatnih 4,3 milijarde godina. No ni tu se nisu zaustavili istraživači navučeni na gledanje u kamenčiće, pa su dokaze o starosti naše planete pronašli i u svemiru. Mesec nije toliko geološki aktivan poput Zemlje, pa su procene starosti površinskih stena veoma pouzdane. Ne bi nas rođeni Mesec lagao. Stene donete sa Meseca tokom višedecenijskih Apollo misija starosti su između 4,4 i 4,5 milijardi godina. A s obzirom da su se Mesec i Zemlja formirali u približno istom periodu, izneti dokazi samo potvrđuju starost naše planete. Meteoriti koji su se zakucavali u Zemlju također su dali svoj doprinos. Iako potiču iz različitih epoha, većina su ipak ostaci nastali prilikom formiranja Sunčevog sistema. I rezultati njihovih analiza poklapaju se sa onim sprovedenim nad mesečevim kamenjem, 4,5 milijardi. I dalje nemate predstavu koliko je Zemlja matora. Hajde da probamo ovako. Kada bi istoriju naše planete stavili u 24 sata, ljudi bi se pojavili tek u poslednjem minutu, a čini nam se da smo ovdje čitavu večnost. Da, Zemlja je jedna dama u godinama, ali dobro držeća, što ne znači da ne bi trebalo bolje da je pazimo. Nije malo 4,5 milijardi godina. Bilo je ovo sve od mene. Gledali ste Super nauku. Vidimo se!